Dan opštine Arilje Sveti Ahilije prigodno je obeležen svečanom sednicom Skupštine opštine. Upravo se završila svečana sednica Skupštine opštine povodom Dana Arilja 28. maja koji je posvećen našem zaštitniku Svetom Ahiliju. Održali smo svečanu sednicu ovdje u Kristalu zbog vremenskih uslova, planirali smo u parku, ali nismo bili sigurni da li će početi kiša ili neće. Ja se još jednom zahvaljujem svim gostima koji su nam uveličali ovu našu današnju sednicu. Opština je ovom prilikom saradnicima i zaslužnim Ariljcima svečano uručila zahvalnice i javna priznanja. Danas smo uspjeli da s jednom svečanom sednicom prigodno proslavimo našu slavu, podijelili povelje i pohvale zaslužnim građanima za ovu godinu. Ja im na tome čestitam. Nadam se da će još bolje i uspješnije raditi svoj posao za ono za što su dobili, naravno, pohvale i povelje. Moram da kažem da su sednici prisustvovali zvaničnici iz Ministarstva unutrašnjih poslova, pomoćnik ministra Vulina, gospodin Ilić, i zvaničnici iz Ministarstva poljoprivrede, pomoćnik gospodina Nedimovića, Aleksandar Bogićević. Jednom hvala za njihov dolazak, znači nam njihova podrška u svakom smislu i nadam se da ćemo uspješno sarađivati u narednoj godini. Arilje ima dobru saradnju sa Ministarstvom poljoprivrede, a prema rečima nadležnih u budućnosti i još bolju. Što se tiče saradnje među Ministarstva poljoprivrede i opštine Arilje, saradnja je na jednom zavidnom nivou, naime dosta subvencija i mera koje ima Ministarstvo poljoprivrede ljudi koristi iz ovog kraja. Tu su uz pomoć poljoprivredne stručne službe i svih ostalih subjekata ljudi apliciraju, obavešteni su i moram da kažem da je evo i preko ovog SKAP projekta koji je u toku bio, da je dosta iz Zlatiborskog okruga je najviše bilo aplikacija opštine Arilje, Ivanjica, Požega. To su opštine koje su imale najviše aplikacija i dobile, tako da je to jedna značajna saradnja i plus u sve ono ostalo, to je i brana koju Ministarstvo poljoprivrede finansira, tako da, kažem, sve ono što je potrebno opštini Arilje i što Ministarstvo poljoprivrede može da pomogne, mi smo tu i mislim da ta saradnja je dobra i normalno uvek može da bude bolja i nadam se da će biti. Na samom kraju sednice gosti su imali priliku da uživaju u kulturno-umetničkom programu.